Projekat Zaraditi, a ne dobiti provodi se dvije godine i obuhvata 66 korisnika žrtava mina u 11 lokalnih zajednica u Bosni i Hercegovini. Cilj projekta je socioekonomsko uključivanje žrtava mina i njihovih porodica u društvo i mogućnost stvaranja prihoda za njih. Projektom je obuhvaćeno 66 ekonomski ugroženih žrtava mina ili porodica žrtava mina iz čajniča, zvornika, doboja, stanara, konjica, lukavca, travnika, bosanske krupe, velike kladuše, bihaća i donjeg vakufa, koji će dobiti poslovne, bespovratne materijalne grantove u vrijednosti do 5000 maraka. Već je bila isporuka plastenika, stevnih junica i ovaca, a sad slijede motokultivatori, poljoprivredne mašine, priključci i određene zanatske zanatske alati i uređaji za frizera i za vulkanizera, za elektro avaj, usluge i tako dalje. Hanić je kao primjer naveo kćerku poginule žrtve mine Vanju iz Čajniča, koja je aplicirala za projekat koji joj je odobren i odnosi se na sušaru za voće. Vanja je djevojka koja je kćerka poginule žrtve mine, otac joj je stradao na mini i ona je sad, recimo, konkursala da joj se popravi neki ambijent u kojem butika, ambijent butika, da ona može prodavati robu. I onda smo mi, naravno, to ne može u programu, ali smo rekli, ajde, ovaj, da ti kupimo sušaru. I ona je pristala, ona je iz Čajnića, i ona će biti prva i žena i, i, i osoba koja u Čajniću ima električnu sušaru. A mi smo to procijenili ekonomski, jer Čajnić je vočarski kraj, ima šljive, ima jabuke, Kažu da svi, sva ta roba ide prema Bijeljni, ide prema Brčkom. I eto, jer ako imaš gotov proizvod, možeš raditi usluge drugima, sušiti voće i tako. Mnogo mi znači jer sam i trenutno nezaposlana, nezaposlana sam lice i majka mi ne radi. Tako da nam je dosta pomoglo što smo dobili na ovom projektu sušnicu za voće, da bi mogli pokrenuti svoj vlastiti biznes. Projekat Zaraditi, a ne dobiti vrijedan je 403.000 evra koji najvećim dijelom finansira Evropska unija, dijelom Njemačka nevladina organizacija Arbeiter Samariter Bund i lokalne zajednice u iznosu od 1200 maraka po jednom korisniku. Korisnici se prijavljuju na poziv za žrtve mina, popunjavaju formulare i prođu kroz sistem obuke. Prema podacima Centra za uklanjanje mina BiH u poslijeratnom periodu od mina i neeksplodiranih ubojitih sredstava stradalo je 1758 lica od kojih 614 smrtno a prilikom deminiranja u Bosni i Hercegovini stradao je 121 deminer od kojih 51 smrtno